jedan od osnovnih problema u hrvatskom obrazovnom sustavu, da je on izrazito neujednačen. Ne samo regionalno, nego zapravo i tematski. Što znači da su neke škole favorizirane, neke škole su deprivirane. Mislimo, nakon snimanja, detaljne snimke postojećeg stanja, se koncentrirati na ulaganje u one dijelove koji su ključni za strategiju gospodarskog razvoja, ali jednako tako one dijelove obrazovanja koji su najzapostavljeni. U sekundarnom obrazovanju najzapostavljeni i u gotovo najlošijem stanju, a je obrazovanje za profesiju ili kako to stručno kažemo strukovnom obrazovanju, i stoga mislimo posebnu pozornost posvetiti toj vrsti obrazovanja. Mislimo obrazovati nastavnike za nove programe. Mislimo pribaviti novu opremu tako da se učenice i učenici ne obrazuju na opremi iz 50. godina, a u proizvodnji nalaze opreme s početkom 21. stoljeća. Mislimo se pobrinuti za pisanje udžbenika iz, dakle, strukovnog obrazovanja. U svakom slučaju kanimo sasvim drugačije tretirati strukovno obrazovanje nego što je to bio slučaj do sada.